Dobroveče, vi pratite vesti na programu radio i televizije Stara Pazova za 19. novembar 2021. godine. U centru Stare Pazove, u ulici Kralja Petra I, ispred pošte, danas je počela sanacija behaton ploča, koje su postavljene pre 15-ak godina i tokom vremena počele da propadaju, naročito kod kišnih odliva. Radove u iznosu od 1.600.000 dinara finansira mesna zajednica Stara Pazova, a upravo zbog finansija podeljeni su u tri faze. U prvoj je prioritet 450 kvadrata u delu ulice Kralja Petra I ispred pošte, gde je najveća frekvencija ljudi, zbog čega je odlučeno da se radovi izvode u toku vikenda. Prema planu trebalo bi da budu završeni do utorka, a uporedo se radi i čišćenje kanala kako bi mogla da otiče kišnica sa krovova zgrada koje se tu nalaze. Sledeće godine će se sanirati behaton ploče u Svetosavskoj, a nakon toga i u Zmajovinoj ulici, objasnio je Dragoslav Bonđi, predsednik izvršnog odbora Saveta mesne zajednice Stara Pazova, jer se sve mora prilagođavati finansijama s kojima raspolažu. Za popločavanje je angažovana privatna firma iz Novih Banovaca. Čišćenje kanala se radi u saradnji sa javno-komunalnim preduzećem Vodovod i kanalizacija, a sve uz podršku opštine Stara Pazova. Stanovnicima Podunavlja od skoro je omogućena vakcinacija i u Domu zdravlja u Starim Banovcima. Trenutno su na raspolaganju vakcine Sinopharm i Pfizer, kao i vakcine protiv sezonskog gripa i za mlađe i za starije od 65 godina. Imunizacija je moguća bez prijavljivanja. U smeni radi jedan doktor, dve medicinske sestre i terenska ekipa. Jedne nedelje u prepodnevnoj smeni od 7 do 13.30, a druge nedelje u popodnevnoj smeni od 13.30 do 20 časova. Što se tiče građana koji nisu u mogućnosti da lično dođu do doma zdravlja, tu je terenska ekipa. Prijavljivanje za vakcinaciju kod kuće obavlja se putem izabranog lekara ili u obližnjoj ambulanti. Digitalni zeleni sertifikat kompatibilan sa EU pravilima od danas je dostupan građanima Srbije putem portala e-uprave. Direktor Kancelarije za IT i e-upravu Mihajlo Jovanović je rekao da će tokom vikenda biti puštene dve mobilne aplikacije za očitavanje QR koda i čuvanje podataka o sertifikatima. U Staroj Pazovi su ovi dani u znaku nultog festivala Pazovački pozorišni dani koji su počeli u utorak. Nakon večerašnje predstave Novice Savića opet plače, ali od sreće u režiji Branka Popovića u izvođenju gradskog pozorišta iz Jagodine, festival će sutra zatvoriti pozorište iz Požarevca sa predstavom Majstori majstori Gorana Markovića koju je režirao Vlada Velkovski. Organizator manifestacije je Centar za kulturu Stara Pazova, a generalni pokrovitelj opština Stara Pazova. Za ponedeljak 22. novembar planirano je isključenje vode u Belegišu u ulici Svetog Save zbog prevezivanja vodovodne mreže, ako to vremenski uslovi dozvole. Korisnici u navedenoj ulici vodu neće imati u periodu od 8 do 14 časova, a za sve dodatne informacije možete se obratiti putem telefona 022 310 330, to je javno komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija. Odbojkašice Jedinstva iz Stare Pazove sutra očekuje komšijski derbi protiv ekipe Inđije. Jedinstvo je do sada ispustilo svega 3 seta u čak 7 utakmica i nalazi se na vrhu tabele bez poraza. Utakmica u okviru 8. kola Banka Poštanska štedionica Superlige Srbije između Jedinstva i Inđije odigraće se na domaćem parketu u hali Jedinstvo sa početkom od 19 časova. U 15. kolu Srpske lige Vojvodina Feniks 1995 odigraće derbi na domaćem terenu sa fudbalerima Omladinca iz Novih Banovaca, dok će ekipa Jedinstva gostovati u Pančevu fudbalerima Dinama 1945. Još jedan derbi odigraće se u Novoj Pazovi, kada će Radnički na svom terenu dočekati ekipu Podunavca iz Belegiša u 15. kolu Vojvođanske lige Grupa Jug, a Dunav iz Starih Banovaca odmeriće snagu sa fudbalerima Sloge u Erdeviku.
Sremac iz Vojke će u 15. kolu Sremske lige dočekati ekipu Napretka iz Popinaca, dok će Jadran u Golubincima odigrati utakmicu na svom terenu sa ekipom Fruškogorca iz Manđelosa. Sve utakmice počinju u 13 časova. U Staroj Pazovi i okolini sutra smena sunca i oblaka. Ujutro će biti hladno, svega 2 stepena, a najviša dnevna temperatura neće preći 12 stepeni. Toliko u vestima, hvala vam na pažnji. Doviđenja.